Vakcinu protiv širenja koronavirusa u Sremskoj Mitrovici dnevno primi oko 700 do 800 lica. Trenutno je dostupna kineska vakcina Sinopharm, a čekanja nisu duže od pola sata. Pa nismo dugo čekali, sve u redu i sad da primimo vakcinu i da... Vakcinacija će biti organizovana i u zdravstvenim jedinicama u selima Sremsko-Mitrovačke opštine i to u periodu od 7 do 14 časova. Inače, u Sremskoj Mitrovici imunizacija se odvija na 5 punktova, a od srede će biti otvoren 6. za radnike javnih preduzeća. Mi smo nastavili vakcinaciju tokom vikenda. Javljaju se uglavnom stariji sugrađani. Vakcina protiče bez problema, nismo imali ozbiljnih neželjenih reakcija. Organizovali smo i privremene punktove za radnike javnih preduzeća gdje će oni dolaziti u određenom rasporedu, tamo se vakcinisati da ne opterećimo ove punktove koji su za ostale građane. Ni u Šidu nema dužih čekanja. Na dnevnom nivou vakcinu primi oko 150 lica. Do sad je vakcinisano 615 pacijenata bez ikakvih nuspojava. Ima zainteresovanosti, pored onih koji su redovno prijavljeni pred elektroplanetarske uprave, ljudi se prijavljuju ovako kad uradimo to, znači oni koji su prijavljeni sa elektronskom, poradimo i te pacijente koji su se prijavili tog dana. Vakcinaciju u Šidu obavljaju 4 lekarske ekipe po 2 dnevno na jednom punktu, dok se vakcinacija u Rumi odvija na 2 punkta.